Klimatski uslovi su pogodovali svim povrtarskim kulturama, kaže za našu emisiju profesor Žarko Ilin s Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Najviše je napredovalo povrće koje se uzgaja na otvorenom, a vegetacija je, u zavisnosti od kulture, čak do 4 sedmice ranija u odnosu na prošlu godinu. Što znači da su vladali povoljni uslovi u predzimsko-zimskom, pogotovo rano prolesnom periodu, kada je reč o proizvodnji povrća u zaštićenom prostoru, odnosno u proizvodnji povrća na otvorenom polju, javio se u prvom delu vegetacije tokom februara, odnosno prve polovine marta meseca, relativno manjak padavina, ali je zato on nadoknađen tokom aprila i maja meseca. Većina useva je u jako dobrom stanju, počev od graškova, zatim mrkve pešuna paštrnaka, zatim rasađene paprike, paradajza, krastavca, zatim lubenice, odnosno dinje. I što je posebno važno, izuzetno je dobro stanje u proizvodnji lukova pri setvi u rano proleće. Ovi lukovi su sad u fazi 5 do 7 dobro razvijenih listova i početka premeštanja asimilativa iz gornjeg asimilacionog dela u osnovu lista, odnosno sad je faza formiranja lukovice i otvorenih sočnih listova. U narednom periodu će doći do formiranja zatvorenih sočnih listova i ovaj luk će za vađenje pristići tu negde u prvoj polovini avgusta meseca. Zimski lukovi, kaže profesor, nisu imali dobar početak godine, te su povrtari, da bi suzbili pojavu cvetnih stabala koji umanjuju kvalitet lukovice, morali povaljati usev sredinom aprila kako bi podstakli biljku na formiranje okolo cvetnih lukovica, te podstakli dobar kvalitet i veću tržišnu vrednost. Što se tiče graškova, vreme žetve graška je počelo ove godine znatno ranije. Ono u proseku počinje u prvoj polovini prve dekade juna meseca, međutim ove godine je počeo čak žetva graška 2 do 3 nedelje ranije zbog ekstremno relativno visokih temperatura i to je uticalo na značajno smanjenje prinosa prvih berbi. Kretali se na nivou oko 3 do 3,5 tone, zavisilo od parcele do parcele. Međutim, već prinosi srednje ranog graška značajno rastu i što je posebno važno, zbog obilnih padavina tokom maja i prve polovine, prve dekade juna meseca je kvalitet istog ekstra visok. Većina je ostvarene berbe pri 90 do 120 dendrometrijskih jedinica. Kada je reč o proizvodnji krompira, možemo reći da je sadnja obavljena na vreme, da je zdravstveno stanje useva besprekorno, da je sada faza formiranja intenzivnog nadzemnog vegetativnog dela, početka cvetanja, formiranja ranog prinosa visokog ekstra kvaliteta. Što se tiče ostalih povrtarskih vrsta, kao što su korenaste, pre svega rana setva mrkve, pešuna, paštrnaka, su sada u fazi intenzivnog ukorenjavanja i početka intenzivnog porasta. Paprika je u fazi ukorenjavanja i početka cvetanja prve i druge cvetne grane, zatim paradajza takođe, nebitno da li za industrijsku preradu ili svežu potrošnju, i uveliko je u toku rokovska setva krastavca kornišona, pre svega namenjenog za industrijsku preradu, nebitno da li za domaće tržište ili za izvoz. Uveliko traje i berba kornišona iz prve setve, a prvi prinosi daju zadovoljavajuće rezultate. Profesor dodaje da se u ovom periodu sadi kupus, karfiol, brokoli. Možemo reći da ukupno gledano stanje većine povrtarskih vrsta je izuzetno dobro. Bilo je dovoljno padavina i posebno zbog idealnih temperatura je zdravstveno stanje zadovoljavajuće. Profesionalni proizvođači su imali manji broj tretmana od prouzrokovača bolesti, ali to u narednom periodu moraju pratiti, jer pitanje kakva će biti druga polovina juna, jula, avgusta meseca, i tada sem prouzrokovača bolesti velike štete mogu naneti štetni insekti.
Profesor Ilin zaključuje da se sa ekonomskog aspekta ne možemo pohvaliti. Cene povrtarskih kultura su niske s obzirom na ulaganja i troškove proizvodnje, te bi novonastala situacija mogla predstavljati problem za marljive povrtare u drugom delu godine. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.